Evropska. Bordo priča se nastavlja. Fudbalski klub Sarajevo u trećem pretkolu kvalifikacija Evropske lige dočekuje grčki Atromitos. U četvrtak 31. jula svi putevi vode na Koševo. Podržimo voljeni klub na putu do nove evropske pobjede. Četvrtak 31. juli u 20 sati i 30 minuta. Olimpijski stadion Asim Ferhatović, Hase. Više informacija na www.fcsarajevo.ba.